da prenos Skupštine Crne Gore nije dostupan drugi put za svega nekoliko dana, mogli su da pročitaju novinari na ekranu u parlamentu na kome se uživo emituju sjednice. Oba puta razlog je isti, za održavanje sjednice nije bilo kvoruma. Poznati su slučajevi da parlamentarna opozicija bojkotuje rad parlamenta, ali do sad makar nijesu bili poznati slučajevi da parlamentarna većina bojkotuje rad parlamenta. Ova institucija je potpuno zaključana i zloupotrijebljena od strane njenog predsjednika Andrije Mandića. Danas smo u Skupštini Crne Gore opet po ko zna koji put od strane ove parlamentarne većine predvođene Andrijom Mandićem i Milojkom Spajićem prisustvovali unižavanju najvažnije institucije u parlamentarnoj demokratiji. Danas je trebalo da se raspravlja o setu predloga za izmjene zakona, izvještajima i ratifikaciji međudržavnih akata, ali i o prostornom planu Crne Gore. Za opoziciju, osim odlaganja sjednica, sporan je i odnos vlasti prema njima na skupštinskim kolegijumima. To nije kolegijum skupštine, to je kolegijum parlamentarne većine na kojima parlamentarna većina donosi odluke, a onda i nas kao članove tog kolegijuma i ukupnu crnogorsku javnost obavještava o svojim odlukama. Tako neće moći. Zbog ovakvog odnosa vlasti prema opoziciji, DPS najavljuje adekvatan odgovor, ne precizirajući kakav, a URA poziva na vanredne parlamentarne izbore. Funkcioneri obje partije istog su mišljenja o razlozima otkazivanja sjednice. I jasno je da neke stvari ne funkcionišu u parlamentarnoj većini, odnosno da neko nekoga ucjenjuje i pokušava politički da trguje. Ako smo imali paf-paf vladu i još uvijek je imamo, sad imamo truć-truć parlament, jer ovdje nema razgovora u parlamentarnom plenumu, zato što je neko odlučio da zaključa ovu instituciju, vjerovatno da bi mogao efikasno da ucjenjuje. Kako televizija Vijesti nezvanično saznaje, do otkazivanja sjednice je došlo jer su poslanici vladajuće većine otputovali u Brisel, Strasbur i Ljubljanu, pa oni koji su u državi ostali ne bi mogli samostalno bez pomoći opozicije da imaju kvorum. Iz parlamentarne većine nezvanično kažu da je realno očekivati prvu sljedeću sjednicu tek u četvrtak ukoliko se neko sa puta ne vrati ranije.